Koje aktivnosti sprovodi Agencija za stanovanje u glavnom gradu, reći će nam Tanja Drakulović iz spomenute agencije. Gospođa Tanja, dobro jutro. Kompletan soliter na trgu Nikole Kovačevića broj 7 dobit će novu fasadu. O kakvoj fasadi je riječ? Dobro jutro gledaocima gradske televizije. Da, dobro ste rekli. Soliter na trgu Nikole Kovačevića broj 7 dobija novu fasadu. Radovi će se realizovati kroz projekat poboljšanja uslova stanovanja, odnosno saradnju Agencije za stanovanje sa stambenom zgradom i glavnim gradom. Radi se o jednom od najvisočih objekata u Podgorici i na cijelom objektu radit će se termoizolaciona fasada. Vrijednost radova predračunska je viša od 240.000, a planirani rok za izvođenje radova je 8 mjeseci. Da li vremenske neprilike utiču na možda produženje roka za postavljanje same, da kažemo, kao što ste rekli, same fasade? Naravno da utiču, znači čak i ovaj ljetnji period visokih temperatura je pravio dosta neprilika da se ispoštuje tehnološki proces izrade, a sad se može očekivati obzirom da smo ušli u jesen, slijedi zima, da će biti sigurno vremenskih neprilika koje će uticati na produženje roka. Eto, nastojaćemo da završimo u planiranom roku. Evo, osim ove fasade, koje će još zgrade dobiti, da kažemo, neki novi izgled? Što se tiče fasada, mi ih realizujemo kroz dva, da kažem, programa projekta, već pomenuti projekat poboljšanja uslova stanovanja i akcija za ljepše lice Podgorice. I kroz jedan i kroz drugi projekat je od početka godine urađeno na desetine novih fasada. Što se tiče projekta poboljšanja uslova stanovanja, spomenut ću jedan od solitera, Petu Udovica u Momišićima, gdje se privodi kraju radovi na jednom solitera. Uskoro se planira početak i na trećem od tih solitera. Kroz akciju za ljepše lice Podgorice, recimo, upravo se završavaju radovi na takozvanoj barskoj zgradi u ulici Basa Ričkovića. Završeni radovi na limunu počinju, na pomoranđi, a do kraja godine, ako nas vrijeme posluži, planirani su i radovi na jednom, onako, da kažem, dosta zahtjevnom objektu. To je ugao Moskovske i Vasa Ričkovića, takozvana G zgrada. Znači, sad sam vam spomenula samo one najobimnije, koji su najobimniji što se tiče radova. Inače, svakodnevno se radi na još desetine objekata. Što se tiče ovog projekta poboljšanja uslova stanovanja koji se realizuju u saradnji sa stambenim zgradama, on se ne odnosi samo na radove na fasadi, već su zastupljeni i drugi radovi na zajedničkim dijelovima stambene zgrade. Naročito interesovanje osim za fasade vlada i za, recimo, sanacije ravnih i kosih krovova, i tu su i ostali radovi na zajedničkim dijelovima. Možda je interesantan podatak što se tiče fasada, realizacije kroz projekat poboljšanja uslova stanovanja, da u ovom trenutku imamo saglasnost stanara na radove vrijednosti 2.400.000. Tu jedino što pravi problem, što obzirom da se radi, znači, obimnim i zahtjevnim radovima kroz postupke javnih nabavki, veoma nam je teško naći izvođače, jer je ipak tržište radne snage, ili je to naročito izraženo za ove objekte veće spratnosti gdje nema zainteresovanih ponuđača, tako da imamo mnogo tih tendera na koje nam se niko nije javio. Tako da nam to malo pravi poteškoću. Mi se borimo i radimo koliko možemo, ali malo bi moglo to i brže da na tržištu rada, odnosno da ima zainteresovanih ponuđača da se pojave na tim postupcima. Evo, mi se nadamo da će stanje biti bolje, a recite nam, kakve su reakcije građana? Pa svakako, obzirom da je toliko interesovanje, znači pozitivne, svakako, što se tiče oba projekta, znači evo ovdje smo na našem
glavnom trgu i odavde je recimo sve krenulo što se tiče ove akcije za ljepše lice. Sad imamo u svim dijelovima grada, urađenih zgrada kroz taj projekat. Građani se interesuju kada bi recimo mogli njihovi objekti kroz ovu akciju doći na red i tako. Svakako jedna pozitivna reakcija što se tiče oba projekta, što se tiče građana. Gospođo Draković, hvala vam na odvojenom vremenu. Hvala i vama. Evo Magdalena, čuli smo da će mnoge zgrade u Podgorici dobiti novi izgled i mi se radujemo tome. Toliko od mene za sada. Vidimo se ubrzo, to jest nakon teme jutra sa novom pričom sa terena.